izuzetno mi je drago danas što smo ostvarili kontakt, potpisali ugovor sa NLB bankom koja će nam sigurno biti podstrek i pomoć u narednom periodu za raz, pogotovo sa mlađim kategorijama i nadam se da ćemo opravdati ovo naše, da kažem, druženje i ostvariti još bolje rezultate nego do sada. Veliko mi je zadovoljstvo što smo danas ispred NLB banke potpisali ugovor o saradnji sa fudbalskim klubom Grbalj. NLB banka je jako ponosna na još jedan znak podrške sportu i zdravom životu, a posebno što smo u prilici da zajedno sa poslovnom zajednicom Kotora i Grblja podržimo njihov, da kažem, najveći sportski brend, fudbalski klub Grbalj. Ono što me posebno raduje jesu rezultati ovog kluba kod omladinskih i pionirskih selekcija, što je rezultat velikog rada i truda i veliko mi je zadovoljstvo što ćemo i mi postati dio toga i iskreno se nadam da će ovo biti samo početak saradnje. Velika je stvar za mladog igrača da ima šansu da bude među seniorima. Za nas, mladi igrače, svakim treningom sa seniorima mi napredujemo. To nam puno znači za nastavak naše karijere i svaki savjet koji dobijemo od starijih igrača.